U Privrednoj komori potpisan je sporazum o saradnji na uspostavljanju mreže za digitalnu transformaciju privrede Republike Srpske. Biće sproveden kao pilot projekat u 10 privrednih subjekata. Ako ostvari očekivane rezultate, u Banja Luci će biti formiran centar za digitalnu transformaciju po uzoru na praksu iz Srbije. U proizvodnom sektoru metalske i drvoprerađivačke proizvodnje postoji digitalizacija, ali nema je u ostalim segmentima, marketingu, skladištenju robe. Zato ovaj sporazum predstavlja bitan korak za dobijanje višeg stepena pametnog upravljanja. Na takav način bi se skratila vremena izrade određenih proizvoda, snizila cijena proizvoda, učinila konkurentnost i proizvoda i privrednih subjekata većom u odnosu na sadašnju. Vrijednost projekta digitalne transformacije po privrednom subjektu je 10.000 evra, a u 10 preduzeća izvršit će se transfer znanja, nabavka opreme i obezbeđivanje infrastrukture u cilju povećanja produktivnosti i konkurentnosti. Svaki privredni subjekt koji bude htio da se uključi u digitalnu transformaciju, prilagodi svoje poslovanje, odnosno da kroz digitalizaciju prilagodi uslove u svom privrednom subjektu. Digitalna transformacija podrazumijeva i automatizaciju procesa i uštede i efikasnije upravljanje ljudskim resursima. Dakle, sve ono što potpada u jednu modernu, efikasnu poslovnu praksu za 21. vijek. Sa 50% sredstava projekat će podržati Njemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Privatni sektor treba ovakvu vrstu podrške, da znaju da je imaju u institucijama kada shvati da im je potrebna digitalna transformacija. Ako pilot projekat bude uspješan, osnovaće se Centar za digitalnu transformaciju Srpske, koji bi uz centar u Srbiji bio jedan od takva dva u regionu. Ovim bi bio ostvaren dugoročni cilj vlade Srpske, stabilnije društvo i produktivnija privreda, istakli su potpisnici sporazuma.